Dobro večer, poštovani gledaoci. 19 je sati. Vrijeme je za Dnevnik N1. Stanje sa korupcijom u Bosni i Hercegovini sve gore. Uz politiku, pravosuđe je postalo saučesnik ove pošasti, a sve preko leđa običnih građana. Iz Dnevnika izdvajamo i ove događaje. Komšić i Bećirović traže od Konakovića da ambasadora Bosne i Hercegovine u Srbiji hitno pozove na konsultacije. Ambasador Vranješ se zahvalio Vulinu na podršci studenticama koje su veličale ratne zločince. Ja sam saznao za Dodikov susret s Milanovićem kada sam vidio Vučića kako se smije. Milanović objavio dokument kojim je obavijestio MUP Hrvatske o Dodikovom dolasku. Uprkos obećanjima, djeca oboljela od cistične fibroze i dalje čekaju na lijek Kaftrio. Iz federalne vlade novo obećanje. I ono što su već obećali da će iduće sedmice vanredno biti izdvojena sredstva iz rezervi za lijek za cističnu fibrozu. Za vikend promjenjivo vrijeme, u subotu sunčano, u nedjelju pljuskovi i grmljavina. Šta Rusija, Ukrajina i Bosna i Hercegovina imaju zajedničko? Ne, nije ratno stanje, već stanje korupcije u društvu. Najgori smo u regionu, a prema ocjenama onih koji prate pokazatelje, stvari su se pogoršale kada su oni koji bi trebali da procesuiraju korupciju počeli da je konzumiraju. Uz politiku, pravosuđe je postalo saučesnik ove pošasti, najviše trpe naravno građani. U pravosuđe je u posljednjih 19 godina uloženo oko 140 miliona maraka, ali se pravosudne institucije ne mogu pohvaliti rezultatima u procesuiranju korupcije. Kada je prije više od 10 godina Željko Vulić krenuo u borbu za svoj kućni prag, ostao je usamljen. Živi danas u hladu kompleksa protiv kojeg se borio, a koji ga je koštao i zdravlja. Mene više ništa ne interesuje osim toga da ja njih vidim iz rešetaka. Dočekao je da vlasnika Grand Trade-a, kompanije koja je gradila ovaj kompleks, vidi u zatvoru. Ipak to što je biznismen Mile Radišić robio nije ga spriječilo da, iza rešetaka pa i iz bjekstva, nastavi svoj biznis. Veći dio zgrade kupila je kompanija Emtel, a drugi dio, spominje se, kupit će uprava za indirektno oporezivanje. Dokaze o mešetarenju akcijama medicinske elektronike u seriji istraživačkih priča iznio je prije procesa gradnje prije 10 godina novinar Siniša Vukelić. Pa mislim, to je jedini slučaj u kojoj su vinovnici završili iza rešetaka, iako mnogi smatraju sa malim zatvorskim kaznama, ali tu je bilo propusta. Nije određeno da im se zaplini imovina stečena krivičnim dijelom i Mile Radišić je čak poslije tužbe i dobio. Nije se desila financijska istraga o porijeklu imovine, baš kao što se ne dešavaju ni sudski postupci zbog crnih fondova u izbornim kampanjama. Banalan primjer koji se dešava pred očima mase su koncerti estradnih zvijezda, volonterski. Imamo ogroman raskorak da stranke jednostavno prikažu neke mizerne iznose i da na kraju ispadne da je neko njima besplatno nastupao, da su im ove kompanije koje rade oglašavanje, da su im one stotine hiljada maraka poklonile kroz besplatne oglase. Znamo da danas niko ništa ne daje besplatno, to je neko platio i dakle postoje ozbiljni koruptivni rizici, posebno u odnosu na privatni sektor. U kojem priznaju da i u njihovom žitu ima kukolja. Nisu imuni ni privrednici, bilo oni u javnom, odnosno realnom privatnom sektoru, tako da mi smo svi suočeni sa, ne znam, od raznih nabavki, pa čašćavanja, pa svega ostalog. A baš to sve ostalo slomi se preko leđa radnika. Minimalac plus dio plate u koverti tužna je realnost mnogih. I ko je prijavio takav kriminal uglavnom nije dobio sudsku zaštitu. Sudska praksa je takva da nismo dobili takve sporove jer nemate prave dokaze, a s druge strane takvi radnici budu stigmatizovani u svojoj sredini, pa čak više ne mogu da nađu posao ni kod drugog poslodavca u manjoj opštini. Jedna od najpoznatijih korupcijskih afera u zemlji, Pandora, rezultirala je petogodišnjom zatvorskom kaznom za bivšeg direktora uprave Kemala Čaušavića. No desetine uposlenika oslobođeno je. Svi ti ljudi imaju zakonsko pravo da traže povratak na posao i onog momenta kad oni to zatraže i kad uprava nema ništa drugo, praktično ti ljudi se vraćaju na posao.
Problem je često u državnom tužilaštvu, čiju se sposobnost da procesuira korupciju i tekako sumnja. Nacrt zakona o sudovima Bosne i Hercegovine mogao bi označiti novi trend u procesima, eventualno osnivanje višeg, odnosno apelacionog suda BiH, čije bi sjedište bilo prema najavama u istočnom Sarajevu, također. Ali hoće li novi trendovi biti u starom smjeru, ka nigdje? Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Trnovit je i dug put Bosne i Hercegovine do članstva u Evropskoj uniji, a eventualno stupanje na snagu izmjena i dopuna Krivičnog zakona Republike Srpske, u kojima se kriminalizuje kleveta, bit će prepreka više. U međuvremenu, konce vlasti da ovaj naum sprovede u djelo moglo bi da pomrsi donošenje odluke Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske, kojom pokreću vitalni nacionalni interes. Elektronskim putem održana sjednica Kluba Bošnjačkog naroda u Vijeću naroda Republike Srpske rezultirala je odlukom o pokretanju zaštite vitalnog nacionalnog interesa. No nije sve teklo glatko jer tri delegata dolaze upravo iz SNSD-a koji je ove izmjene i inicirao. U ovom momentu stopirana je dalja procedura stupanja na snagu ovog zakona. Sljedeće sjednice se održati sjednica Vijeća. Ukoliko ne bude prihvaćen na Vijeću veto Bošnjaka, onda to ide na usaglašavanje zajedničke komisije Vijeća naroda i Narodne skupštine. Ukoliko i tu ne bude usaglašen zajednički stav, onda će to ići na Ustavni sud entiteta. Ili eventualno na Ustavni sud Bosne i Hercegovine, ali u konačni epilog u njihovu korist predstavnici javne riječi u Republici Srpskoj nemaju povjerenja, no imaju pravna sredstva kojima će se boriti protiv onoga što im se nameće. Dobit se na nekom vremenu, neće stupiti zakon na snagu za nekoliko dana, već za koji mjesec, ali zapravo još uvijek hoćemo da vjerujemo da taj zakon nikada neće ugledati svjetlost dana u službenom glasniku. Ukoliko se to desi, mi ćemo, kao što smo najavili, u saradnji sa našim pravnim timom, pokrenuti inicijativu za preispitivanje ustavnosti pred Ustavnim sudom Republike Srpske i borit ćemo se svim pravnim sredstvima. Pokretanje vitalnog nacionalnog interesa pokušali su i delegati opozicije u Klubu Srpskog naroda, ali bez uspjeha, jer je 5 glasova pozicije prevagnulo. Ja ispred liste za pravdu i red, Ljubiša Krunić ispred PDP-a, i Nikola Kovačević nismo podržali prvu tačku dnevnog reda, odnosno pokušali smo da pokrenemo pitanje nacionalnog interesa, da je povređen i nacionalni interes Srba, ali smo obrazložili da nije samo Srba, već svih građana. Međutim, kada je došlo do glasanja, preglasani smo. Osim što predstavlja posljednji flaster na ustima građanske slobode i demokracije, ovaj potez vlasti Republike Srpske prepreka je više i korak unazad evropskom putu, upozorava delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Izmjene Krivičnog zakona predstavljaju žalostan i neosporan veliki korak unazad u zaštiti temeljnih prava i podrivaju efikasno funkcioniranje demokratije u RS-u. Proces pristupanja Evropskoj uniji je najvažniji strateški cilj u Bosni i Hercegovini i ključan je za prosperitet i stabilnost u zemlji. Da izmjene Krivičnog zakona nisu u skladu sa 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije podsjećaju iz OHR-a. Međutim, na naš upit da li razmatraju mogućnost poništavanja ovog zakona, diplomatski podsjećaju na saopštenje prije nedjelju dana u kojem između ostalog stoji. OHR će pažljivo pratiti ovu temu sa čvrstim uvjerenjem da u demokratskom društvu građani treba biti u mogućnosti slobodno izraziti svoje mišljenje i onda kada to mišljenje nije u skladu sa zvaničnim politikama vlasti. Također će biti u bliskom kontaktu sa svim relevantnim međunarodnim akterima u vezi sa ovim pitanjem. Opravdanje za ovaj potez pobornici kriminalizacije klevete i uvrede pravdaju istovjetnim zakonima u pojedinim evropskim zemljama. No ono što Bosnu i Hercegovinu razlikuje od njih je pravosuđe koje je pod dominantnom političkom kontrolom, podsjećaju iz Udruženja novinara Bosne i Hercegovine. U zemljama u kojima mi govorimo, pravosuđe je nezavisno i tako da ja ne mogu da se sjetim da je donesena jedna presuda na štetu nekog građanina ili novinara po tim istim zakonima. Zato što je u tim zemljama, ukoliko nekoga tužite za tako nešto, morate imati debele argumente. Što oni koji su ga izglasali očigledno nemaju, stava su naši sagovornici. Dalji razvoj ovih izmjena pratiće najavljuju iz Evropske unije, a svoje zaključke će predstaviti u predstojećem izvještaju u Bosni i Hercegovini, koji se očekuje već u oktobru, kada ćemo zvanično znati koliko smo se svjetlosnih godina udaljili od pristupa evropskoj porodici. Tatjana Drljić, N1 Sarajevo.
Slučaj studentica koje su veličale ratne zločince poprima novu dimenziju. Ovog puta u glavnoj ulozi ambasador BiH u Srbiji Aleksandar Vranješ, koji se javno zahvaljivao direktoru BIA što ih je zbrinuo. Članovi predsjedništva Denis Bećirović i Željko Komšić zbog toga su Vranješa pozvali na razgovor kako bi objasnio svoje postupke. Nakon što su studentice izbačene sa Sarajevskog fakulteta za kriminalistiku i sigurnosne studije, aktivnosti su nastavili obavljati policijski i tužilački organi Bosne i Hercegovine. Disciplinska komisija izrekla je najstrožiju kaznu za Slađanu Todić i Valentinu Vujičić. Teža povreda radne discipline, isključenje sa studija. Ostavljena je mogućnost žalbe drugostepenom organu Vijeću fakulteta, no njihovi postupci pak biće formalno zabilježeni u dosijeima. Ovaj nemili događaj je zapravo otvorio određene neugodnosti, ali ja ću reći i otvorio dio realnosti i stvarnosti u kojoj mi živimo i u društvenom i u akademskom smislu. Svi mi kao građani Bosne i Hercegovine i mislim da će i ova disciplinska mjera koja je iskazana imati preventivni karakter, kao što smo to rekli u svom saopćenju, jer će probuditi svijest kod svih da bilo kakvo oglašavanje u javnom izričaju, na bilo kojim forumima, društvenim mrežama, bilo kakvoj prepisci, nosi dio odgovornosti. Izazov je bio, napominje dekan, ostati profesionalan u trenucima kada su oči javnosti uprte u postupke fakulteta, a pogotovo zbog činjenice da je u sve prste duboko umiješala politika. Na tom planu situacija se ne smiruje. Utočište za studentice Todić i Vujičić pružio je čelnik srpske BIA, na što je reagovao bosansko-hercegovački ambasador Aleksandar Vranješ. Podršku direktoru BIA Vulinu sam dao i u lično ime kao ambasador Bosne i Hercegovine u Srbiji. Republika Srpska i srpski narod veoma dobro znaju koliko su te sankcije neopravdane i nepravedne, jer mi decenijama trpimo razne oblike pritisaka, sankcija, oduzimanja nadležnosti, kršenja ljudskih prava od SAD-a, OHR-a i drugih zapadnih zemlja. S obzirom na činjenicu da je veličanje ratnih zločina takozvanim Inckovim zakonom okarakterisano kao krivično djelo, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Komšić i Bećirović zahtijevaju od ambasadora odgovore. Istovremeno dio države jasno podržava postupke studentica. Kako će takav razgovor proći u Bosni, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine? Ajde se vratimo na ono što smo pričali na samom početku, već viđeno. Uvijek se znate u predsjedništvu odluke donose po principu 2+1, 1+1, -1 ili 2, -2, -1 i tako dalje. Tu je riječ, znate, o političkim pokrićima svojih kandidata i pretpostavka je da se tu neće dogoditi savršeno ništa. Inače, zbog elemenata krivičnog dijela u tužilaštvu Bosne i Hercegovine već izvjesno vrijeme stoji otvoren predmet u slučaju studentica, no da li su organi otišli korak dalje ka istrazi, iz tužilaštva ne žele precizirati. Prvi čovjek fakulteta kaže određene aktivnosti se provode. Sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine nisam bio u kontaktu, ali znam da su pokrenute aktivnosti i evo danas, upravo pred vaš dolazak, pokrenute su aktivnosti u cilju segmenta nadležnosti policijskih i tužilačkih organa Bosne i Hercegovine kad je u pitanju ovaj nemir događaj. Podsjetimo da su mediji 11. jula na dan dženaze u Potočarima objavili stravične poruke sa društvenih mreža studentica, među kojima zločinca Ratka Mladića uz komentar "Nek smo vas pobili". Za negiranje genocida i veličanje zločinaca do sada niko nije odgovarao pred BH pravosuđem. Jednako tako se i nadležne institucije oglušuju o zahtjeve žrtava da osuđeni ratni zločinci uđu u sudske evidencije o kažnjavanju. Čak ni novi visoki predstavnik, uprkos određenim najavama, na ovo pitanje nije stavio tačku. Adisa Imamović, N1 Sarajevo. Austrija prvi put nakon 15 godina komandno vojstvo nad misijom EUFOR-a u Bosni i Hercegovini prepušta naredne godine Mađarskoj, objavio je to austrijski list Der Standard. Prema njihovim saznanjima, novi general major će biti Laszlo Stić. Prema navodima Der Standarda, Mađarska je dobila ugovor za komandu EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, jer se između ostalog obavezala da će osigurati helikoptere za EUFOR za najmanje 3 godine, počevši od januara iduće godine. Međutim, zbog orijentacije neliberalne i autokratske vlasti u Mađarskoj, to često dovodi do neizvjesnosti na terenu, jer ljudi strahuju od političkog uticaja iz Budimpešte, piše Der Standard, te dodaje da u Bosni i Hercegovini vlada nepovjerenje zbog ranijeg antievropskog, ali i antibosanskog stava Mađarske, u kojoj su ličnosti poput Dodika i Čovića našle stalnu podršku u srozavanju bosanske državnosti.
A i dalje pristižu reakcije na dolazak predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika predsjedniku Hrvatske Zoranu Milanoviću na Hvar. U hrvatskoj vladi i dalje tvrde da o toj posjeti nisu ništa znali i da je predsjednik zaobišao protokol. On im je uzvratio novim saopštenjem i dokazima, kako je naveo, koji potvrđuju da je MUP o svemu bio obaviješten. Od pitanja što se jelo, pilo, pa čak i o čemu se razgovaralo, pitanje svih pitanja je kako je Milanoviću drag gost, predsjednik Republike Srpske, stigao na Hvar u državnu rezidenciju. Nakon što je premijer u četvrtak tvrdio da ne zna ništa o tom posjetu, što smatra teškim gafom predsjednika, danas mu šalje novu porciju jezikove juhe. Što je tu tajna? Kakvi su to tajni razgovori i koji je to karakter susreta za koje sam ja doznao tako da smo vidjeli gospodina predsjednika Srbije, gospodina Vučića, koji se smije s time je li ovaj bio na ostrvu Braču ili je bio na ostrvu Hvaru. Ali jedino što je Vučiću bitno da je let na ostrvo bio sa helikopterom MUP-a Srbije. Milanović je u petak uzvraća priopćenjem kojem je priložio e-mail iz kojega je vidljivo da je MUP o Dodikovu dolasku bio obavješten. Ako zna MUP, mora znati i premijer. Isti dokaz javno prinosimo pozornosti predsjedniku vlade Andreju Plenkoviću, znajući da je on sklon praviti se neinformiran i da je navikao samovoljno odlučivati što jest, a što nije tema, ovisno o svom i HDZ-ovom interesu, zapravo manipulirati. Kao što mu utvrđivanje i sankcioniranje odgovornih iz plinske afere još uvijek nije tema, što je jučer kazao, misleći da će odlaskom u hladovinu vile Kostabela nestati i plinska afera. A neće, čekat će ga. Da se njegov protokol dopisom obraća nekom odjelu u MUP, ostaje na toj razini. Oni nisu neka trač baba da o nekoj takvoj informaciji obavještavaju bilo koga, pa ni mene. Ako se premijer, kako tvrdi predsjednik, pravi toša, što je mogao i trebao znati ministar unutarnjih poslova. On kaže ništa, ali znali su granični policajci i policajci koji su u neposrednom osiguranju predsjednika. Ja nisam imao nikakvu informaciju. To su informacije koje se ne razmjenjuju na način halo ministre, predsjednik ima gosta iz Republike Srpske. Božinović predsjedniku zamjera i poruku policiji koju je, kaže, duboko ponizio. Reći za ljude koji profesionalno obavljaju posao da su pod kontrolom HDZ-a je nešto što do sad nitko nije kazao. Ja sam sretan da živim u zemlji i da sam na čelu sustava u kojem policija ne mora obavještavati ministra o tome tko dolazi predsjedniku. Tko dolazi predsjedniku, pitanje je za predsjednika samog, osobito kada je to Milorad Dodik. To je njegov gost, na čiju inicijativu, ne znam, možda njegovu, možda Dodikovu, nemamo o tome saznanja. To morate njega pitati. Nek se on pravda i pere za svoje goste. Svu zavrzlamu oko Dodikova dolaska Milanoviću u Mostu vide kao nastojanje da se s fokusa maknu bitne teme poput HEP-a. Vidimo to kao čak svojevrsno zataškavanje te cijele afere. Da li se oni dogovaraju ili ne, ja to ne znam, ali su prevelike koincidencije da bi to sve bila slučajnost. U Domovinskom pokretu podržavaju premijerov doduše neozbiljan prijedlog da se sazove izvanredna saborska sjednica zbog Dodika. Kako je proletio cijelu Hrvatsku, a da Ministarstvo obrane nije to znalo, ni Ministarstvo vanjskih poslova. Ili to sigurnost Hrvatske? Tu sjednicu nećemo gledati, ali hoćemo nastavak nepodnošljive lakoće netrpeljivosti između premijera i predsjednika. Anka Bilić-Keserović, N1, Zagreb. U Širokom Brijegu uručeno je 70 ugovora o finansiranju projekata u sklopu programa prekogranične saradnje između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Sredstva za provedbu programa osiguravaju se u budžetu Hrvatske. Ove godine izdvojeno je 2 miliona eura za program prekogranične saradnje. Da nastavimo s ovim programom i dalje u godinama koje su pred nama. On je sada bio vrijednosti 2 milijuna eura i danas je podijeljeno 70 ugovora za 70 projekata koji će se realizirati kroz godinu dana. A cilj, intencija je da nastavimo jačati ovaj program koji se pokazao izrazito popularan, atraktivan jer se veliki broj projekata prijavljuje na njega i naš je cilj evo, da oplemenimo tu suradnju i dalje i da iznađemo još sredstava da taj program raste u godinama koje su pred nama, da se produbljuje suradnja.
nama znači jako mnogo ta povezanost i naravno da poseban poticaj. S druge strane, naša priprema je osposobljena za sve druge projekte pri našem priključenju Europske unije. Načelnik opštine Centar Srđan Mandić, za koga je pokrenuta procedura opoziva, uputio je zahtjev za preispitivanje odluke o pokretanju opoziva opštinskom vijeću. U međuvremenu, mnogo je reakcija na zahtjev koji su inicirali vijećnici Naroda i pravde. Da li je trojka dovedena u pitanje u kantonu Sarajevo? Da li je u pozadini bitka za prevlast unutar Naroda i pravde? Ili je Srđan Mandić zaista loš načelnik? Tako je bilo u novembru 2020. svečano i puno optimizma. Nisu to bili izbori, već referendum građana, ali proširene trojke u izboru načelnika općine Centar, reći će iz naše stranke. Tri godine kasnije o načelniku bi mogli ponovno odlučivati građani nakon što su opozivi zvanično zatražili vijećnici NIP-a, SBB-a te samostalni vijećnici. U podužem obrazloženju upućenom javnosti, jer pred kamere vijećnici Naroda i pravde nisu željeli, Srđan Mandić ostalo je prozvan zbog nedostatka kapitalnih projekata, tekućeg održavanja, netransparentnosti i nerada. Prozvani načelnik Srđan Mandić kaže sve mu je to neobjašnjivo. Pošto smo mi zajedno ušli u cijelu ovu priču, zajedno kreirali budžet, budžet koji smo usvojili je i njihov budžet, projekti koji se odvijaju su i njihovi projekti i zašto sada kad smo u jednom zaletu, posebno u nekim dijelovima i mjesnim zajednicama gdje, ajmo reći, je NIP-ova izborna baza, ništa drugo osim zavisti, ljubomore i jedne, kako bi rekao, za mene neobjašnjive želje za vlašću. No priča ipak nije od jučer. Već mjesecima traje prepucavanje upravo sarajevskog NIP-a sa načelnikom općine Centar. Još prije godinu dana Jasmina Demović, članove stranke i predsjedavajući gradskog vijeća Zen1 je kazao da on bude izabran za načelnika. Narod i pravda, pogotovo općinski odbor Centar, je napravio 10 skupova za načelnika Mandića. Najviše smo ljudi izlobirali, najviše smo mahala prošli s njim i najviše smo obećanja dali. I najviše ste očekivali. I najviše smo dali obećanja. Sada, ako načelnik ne ispunjava ta obećanja, ti svi građani koji ne mogu doći do njega, dođu do nas, dođu do vijećnika i kritikuju nas. Među potpisnicima inicijative za opoziv Srđana Mandića i Sulejman Haljevac iz SBB, koji je i danas sličan stav ponovio. Godinu i po NIP radi na tome da se smijeni načelnik. Ono što je mene spotaklo, to je SBB, zato što nije bilo neke velike volje za rad. Znači, od 10 bubam stvari koje se trebaju raditi u pol godine ne uradi se nijedna. Bilo je Sarajevo puno zapušteno, to je Centar. No, za razliku od Haljevca i Ademovića, do predsjedavajući gradskog vijeća Sarajeva, SDP-ovac Dragan Stevanović ne misli da se stvari mogu riješiti opozivom. Ako i postoje problemi, moraju se rješavati dogovorom unutar trojke, a ne opozivom, zbog čega je najavio i svoju ostavku. Mislim da to ostavku na funkciju do predsjedavajućeg gradskog vijeća, jer je ona proizvod djelovanja trojke koja je bila koalicija, a sad ne funkcioniše i obavezivala me da podržavam trojku i do kraja mandata ću djelovati kao vijećnik Socijaldemokratske partije i sa svojim kolegom u klubu. Jedini odgovor Naroda i pravde bi bio da sad Jasmina Ademovića zaduži da podnese ostavku u gradskom vijeću, onda ovo nije sigurno. Stvanović dodaje kako će za sve navedeno odrasti na kanton. Srđan Mandić ipak smatra da do toga neće doći. Kaže da je dobio i podršku Almedina Konakovića, predsjednika NIP-a, da će uputiti zahtjev za preispitivanje odluke o pokretanju opoziva općinskom vijeću, čime se daje još jedna prilika lokalnoj organizaciji Naroda i pravde. Mogu sazvati sjednicu i mogu ovu nepotrebnu odluku opozvati i da krenemo nastaviti dalje raditi u interesu građana. Jesam, u kontaktu smo i gospodin Konaković, ja imam od njega punu podršku i želim da vjerujem da ćemo izaći iz ovoga. Što je zaista u pozadini? Borba unutar trojke? Ili pak unutar samog NIP-a za prevlast? Ili Srđan Mandić radio loše? Saznaćemo za mjesec dana kada će općinsko vijeće, čini se, ponovo glasati. Predsjedništvo naše stranke u međuvremenu poručilo je kako ostaju svog načelnika. Ako dođe do referenduma, očekuje podršku. Od predsjednika SDP-a također podrška uz opasku kako riječ o jednom od najboljih načelnika u Bosni i Hercegovini. Tina Elin Dizdar, N1 Sarajevo.
A na inicijativu načelnika Srđana Mandića uz prethodni dogovor sa porodicom Ismić na mjestu pogibije Admire Ismić i Boška Brkića bit će podignuta spomen ploča. Admirina majka i sestra odobrile su idejno rješenje za spomen ploču, čiji je autor priznati BH skulptor Adis Lukač. Davor Sučić, frontmen grupe Zabranjeno pušenje, dao je saglasnost da se na spomen ploči ispišu stihovi njegove pjesme posvećene Bošku i Admiri. Ovim činom bit će ispravljena dugogodišnja nepravda. Ljubavna priča o sarajevskom Romeu i Juliji obišla je cijeli svijet, a na ovaj način dobit će trajno obilježje na mjestu na kojem je tragično okončana, rekao je načelnik Mandić. Zvanično postavljanje spomen ploče planirano je za mjesec septembar na lijevoj obali Miljacke u neposrednoj blizini mosta su Ade Dilberović i Olge Sučić. Ostanite uz Dnevnik N1, poštovani gledaoci. U nastavku donosimo i ovo. Dvojica dječaka koja su se jučer na Iliđi otrovala ugljen monoksidom više nisu životno ugroženi. Lijek Kaftrio koji bi olakšao i produžio život oboljelima od cistične fibroze još je nedostupan u Federaciji BiH. Međutim, stiglo je novo obećanje nadležnih, već sljedeće sedmice ovaj problem će se riješiti. Uprkos tome što je početkom mjeseca vlada rebalansom budžeta planirala 2 miliona maraka za nabavku ovog lijeka, a onda 25. jula povukla ovu tačku sa dnevnog reda, roditeljima ne preostaje ništa drugo nego da ponovo vjeruju novim obećanjima. Da njihova sedmomjesečna kćerka boluje od cistične fibroze, Jasminu Biparipi i njegova supruga saznali su dok su je uspavljivali. Te večeri malena Iman je prvi put povratila krv. Od tada svaki dan je ispunjen borbom i liječenjem. U tim momentima kad vi vidite krv svog djeteta, nema strašnijeg prizora. Ja sam po zanimanju rudarski inženjer, radim ispod zemlje, mi se borimo sa pritiskom stijene, zemlje iznad svojih glava. Ali ti strahovi se ne mogu porediti. Cjelokupno ovo otezanje i ovo postaje trenutno razvlačenje pameti. Koliko će se otezati određuju nadležni. Federalna vlada početkom jula obećala je da će se odreći nabavke automobila u iznosu od 2 miliona konvertibilnih maraka i preusmjeriti taj novac za nabavku lijeka Kaftrio, da bi potom 25. jula povukli ovu tačku dnevnog reda. Sada je uslijedilo novo obećanje, sastanak u ponedjeljak i rješenje problema već tokom naredne sedmice. Predstavnici kabineta premijera su me pozvali u ponedjeljak u 10 sati, će biti sastanak direktno sa premijerom i sa još nekim drugim predstavnicima i ono što su već obećali da će iduće sedmice vanredno biti izdvojena sredstva iz rezervi za lijek za cističnu fibrozu. Ja sam optimista, sastanak je bio korektan, međutim dok to ne bude crno na bijelo, isto tako sam skeptik, tako da vidjet ćemo šta će biti. Ne preostaje nam ništa drugo nego da vjerujemo, nadati se da će ovo biti neko sistemsko rješenje. Sistemsko rješenje i dobijanje lijeka za oboljele bi značilo novi život. Moje dijete trenutno, a u dobrom je stanju, inhalira se najmanje 2 sata dnevno i to kada je dobra. Bez ovog lijeka nekako nemamo mi nikako svjetlu budućnost. Vidite, ako ona sad prima 4 inhalacije, za 5 godina će primati, ako budemo imali sreće da dočeka tih 5 godina, ona će primati 7. Još više terapije, primat će dodatne terapije, polako će početi otkazivati jetra, što trenutno, evo sada, dobro, barem kod nje. Otkazivat će jetra, otkazivat će pankreas, pluća su svaki put sve gora i gora. Mirsadin suprug Munir Softić navodi da je žalosno i tužno što je lijek u cijeloj Evropi omogućen, osim u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vjerovatno da je neka od osoba bliska tim političarama, vjerujem da bi taj lijek mnogo ranije se našao. Da su svjesni da svaki dan znači da je određeni procenat nekog organa oboljele te osobe propao ili uništen, oni bi, vjerujem da bi našli načina da se uveze taj lijek. Djeca oboljela od cistične fibroze i njihovi roditelji nemaju drugu opciju nego da vjeruju riječima nadležnih. Nadaju se da će ono što je obećano biti ispunjeno u što kraćem vremenskom periodu, jer borba svakim danom postaje sve iscrpnija i sve teža. Dragica Gajić, N1, Sarajevo.
Dvojica dječaka otrovala su se jučer na Iliđi i smješteni su na klinički centar Univerziteta u Sarajevu na odjeljenje intenzivne njege. Prema posljednjim informacijama nisu više životno ugroženi. Oni su se otrovali ugljen monoksidom u improvizovanom prostoru koji se koristi za proizvodnju kolača. Prema nalogu dežurnog tužioca obavljen je uviđaj. Uviđaj su obavili pripadnici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo uz prisustvo stalnog sudskog vještaka protiv požarne zaštite i ekipe iz Sarajevo Gas. Prilikom uviđaja vještak je kazao da je uzrok trovanja najvjerovatniji ugljen monoksid. Policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo nastavljaju intenzivan rad na ovom predmetu kako bismo rasvijetlili sve okolnosti pod kojima je došlo do ovog događaja. Malo su oživljavali, mali davo znakove života i policija nas je rastjela da oni mogu raditi svoj posao. Odvrata mi unučad, kod mene je onaj došli i ja ih poslala ovdje u Granap i oni su to vidjeli, djeca se isprepadala, došla jednom 14, jednom 15 godina djeca ova što su kod mene. Morali su, proraditi, djeca su iznutra zakučena. Koliko je trajalo to? Pa poprilično. Najduže je trajalo hitna dok je došlo. Skoro preko 20 minuta se hitna čekala. Privedena su dva muškarca koja se dovode u vezu s izbijanjem požara na Čiovu. U toku je istraga i ispitivanje, a radi se o strancima koji u Hrvatskoj imaju dozvole za rad i boravak. 145 vatrogasaca sa 45 vozila noćas se borilo s požarom koji je jučer buknuo na Čiovu. Glavni cilj tokom noći bio je zadržati vatru da ne dođe do kuća i dočekati jutro i ponovni dolazak zračnih snaga. Dva kanadera na požarište su stigla jutros oko 6 sati i radili su na sanaciji. Požar je i dalje aktivan, vjetar koji je jutros oslabio od popodneva je pojačao, tako da su neki dijelovi požara ponovo aktivni. Oko 100 vatrogasaca je na terenu. Nakon ovoga zatražena su ponovo dva kanadera te jedan air traktor. Policija je uhitila dvije osobe. Ove godine što se tiče tih i kaznenih i prekršajnih dijela kojima se ugrožava opće opasnom radnjom živote i imovinu, prijavljeno za kaznena djela 30, pretpostavljam da sa ovo dvoje to je već 32, nekih skoro 40 za prekršaje. Ponavljam, hrvatska policija upravo zato što je postavljena profesionalno, zato što je ostavljeno ljudima koji rade policijski posao da rade neopterećeni o političkom utjecaju, ima rezultate kakve nikad nije imala u povijesti, uključujući i otkrivanje ovih kaznenih djela koje izazivaju ljudi koji ili nehotice, nerijetko i namjerno pale požare i ugrožavaju živote ljudi i imovinu. Svi požari na grčkom ostrvu Rodos stavljeni su pod kontrolu, ali vatrogasne službe i dalje su u pripravnosti. Situacija u vezi sa požarima u Teseliji, na Krfu i na ostrvu Evija jutros je također mnogo bolja. Kako se navodi, požari traju već 11 dana i situacija je mnogo bolja nego što je bila. Nakon što se požari u potpunosti ugase, izvršit će se popis svega što je uništeno i razmotriti da li treba da dođe do pošumljavanja. Ministarstvo za klimatsku krizu i civilnu zaštitu saopštilo je putem sistema za hitne slučajeve da bi stanovnici i turisti određenih gradova i sela na istočnom Rodosu mogli da se vrate u svoj smještaj. Šumski požari danima bjesne i u dijelovima južne Italije, primoravajući hiljade ljudi na evakuaciju, a za mnoge od tih požara okrivljeni su piromani. Poljoprivredni sindikat Coldiretti sugeriše da je do 60% šumskih požara izazvano ljudskim faktorom. Mještani Kalabrije rekli su za BBC da su za požare odgovorni neodgovorni farmeri, kao i zavađeni susjedi. Velike vrućine i suša samo pogoršavaju situaciju.
hiljada Izraelaca su protestovali sinoć u Tel Avivu protiv sporne reforme pravosuđa koju provodi desničarska vlada Izraela. U ponedjeljak su premijer Benjamin Netanjahu i njegovi koalicioni saveznici, uključujući ultranacionalističke i partije ultraortodoksih Jevreja, usvojili ključni dio reforme kojim se ograničava ovlaštenje Vrhovnog suda da obara odluke vlade. Demonstranti koji su skandirali demokratija i mahali plavo-bijelim izraelskim zastavama okupili su se u Tel Avivu, epicentru protesta, otkako je reforma pravosuđa predstavljena u januaru. Reforma, čiji je cilj da se ojača vlast izabranih zvaničnika u odnosu na sudove, je podijelila zemlju i izazvala jedne od najvećih protesta u historiji Izraela. Kritičari premijera Netanjahua, kojem se sudi za korupciju, ga optužuju da želi da iskoristi reformu kako bi se oslobodio optužbi koje poriče. A protesti Srbija protiv nasilja nastavljaju se i večeras u više gradova u Srbiji. Jedan od njih je i Novi Sad, gdje naša Ksenija Pavkov. Ksenija, evo, je li već počelo okupljanje i šta se večeras očekuje? Počelo je okupljanje, demonstranti su krenuli u šetnju, možete možda iza mene da vidite, a mnogi od njih u ruci drže po jednu polomljenu granu iz Dunavskog parka ispred kog su se i okupljali večeras u 19 sati. Oni su se uputili u kratku šetnju do samog centra grada, ulice Modene, gde se nalazilo stablo Koprivića, jedno od najstarijih stabala u Novom Sadu, starije od 150 godina. Oni smatraju da su gradske vlasti odgovorne za to što je u razornoj oluji koja je prošlog petka pogodila Novi Sad i taj spomenik prirode uništen. Oni kažu da o njemu nije vođena adekvatna briga i okrivljuju i to što se na tom platou gde se Koprivić nalazio upravo gradi i podzemna garaža. Obraćanja ovoga puta neće biti. Učesnici su najavili da će na tom platou ispred Koprivića održati jedan performans. Deo novosadske opozicije je juče formulisao i nekoliko zahteva Novi Sad protiv nasilja. Oni su pokrenuli i peticiju. Oni zahtevaju da se prestane sa finansiranjem lokalnih medija koje šire govor mržnje. Zahtevaju i da se u Skupštini uz policijski izveštaj organizuje jedna rasprava o bezbednosti u gradu, potom jedna šira rasprava u kojoj bi učestvovalo više aktera kako bi se bezbednost u gradu unapredila. Dakle, to su neki zahtevi. Oni sada skupljaju potpise za tu peticiju. Očekuju da će vrlo brzo skupe 5000 potpisa i da je potom predaju nadležnima. Kao što sam rekla, protest u Novom Sadu počeo je pre nekih pola sata, a demonstranti su se uputili u kratku šetnju do uništenog spomenika prirode, stabla Koprivića, starijeg od 150 godina. O novom protestu Srbije protiv nasilja iz Novog Sada izvijestila Ksenija Pavkov. Ponovo ćemo vijestima iz naše zemlje. Naša ekipa družila se sa bivšim učenicima Centra za slijepu i slabovidnu djecu koji svake godine u Sarajevu organizuju druženje. Njihov glavni problem je nedostatak posla i slijepilo nadležnih kada je riječ o ovim osobama na tržištu. Obnavljaju stara prijateljstva, sklapaju nova, uz muziku i pjesmu. Druženje doprinosi povećanju samopouzdanja. Njihovi životi prepuni su iskušenja i predrasuda. Ja sam imao tu srećnu okolnost da sam vrlo brzo prihvatio neke stvari i 12 godina dva puta nedeljno pohađao psihologa da bi savladao sve prepreke od onih koje susreću se, s kojim se susreću osobe s invaliditetom, preko onih koji se susreće svaki čovek u običnom životu. Znate, kad vam ne ide, svima je teško. Kad ide, sve je super i sve je lepo. Miroslav više od 7 godina radi u opštini Tivat na telefonskoj centrali samostalni referent. Imam majku koja mi pomaže, ona mi je lijeva i desna ruka, što se kaže. Društvo je, znači, jednostavno, ne smatra me da sam slijepo lice, nego mi izađu u susret i pomognu. Kolege pogotovo, tako da tu nemam problema. Postigli su sve svojim trudom, zalaganjem i iz svih nedaća izašli kao pobjednici. Nihad je osoba kojoj je rođenjem dijagnosticirano 100% slijepilo. Radim na Radio Tešnju već 25 godina kao spoljni saradnik, imamo emisije za udruženje. Ono što se još uvijek zakazuje kada je u pitanju društvo je upravo traženje posla za slijepu i slabovidu djecu, odnosno i omladinu koji završe škola. Šta mi dobijamo od toga ako nam je škola kao škola edukovala slijepog čovjeka, naučila ga da bude fizioterapeut, naučila ga da bude centralista,
odnosno telefonski operater, naučila ga raznoraznim potrebama koje su potrebne za život i zaista želim da pohvalim Centar za slijepu i slabu djecu i omladinu iz Sarajeva koji nesebično rade na tome šta dobijamo od toga ako država se nije pobrinula da ta osoba dobije posao. Slijepi i slabovidni širom regije i svijeta muku muče da nađu posao. Poslodavci zaboravljaju da slijepilo ne spriječava čovjeka u brojnim aktivnostima. Oni mogu da budu jednako dobri radnici, u nekim poslovima i mnogo bolji od drugih. Džina Mujegić, N1, Sarajevo. Muslimani širom svijeta danas obilježavaju dan Ašure koji je karakterističan po istoimenom slatkom jelu, a simbol je beričeta, zajedništva i dijeljenja dobra među ljudima. Dan Ašure se obilježava 10. dana Muharema, prvog mjeseca hidžetskog, odnosno islamskog kalendara, a za muslimane ima snažan vjerski, historijski i kulturološki značaj. Ašura u prevodu s arapskog jezika znači 10, a upravo 10. Muharem je izuzetno značajan u historiji islama i poslanika. Na taj dan su se prema hadisima i drugim izvorima zbili brojni važni događaji, uključujući spašavanje lađe poslanika Nuha i prolazak poslanika Muse kroz razdvojeno more kako bi se spasio od faraona. Zbog tih i mnogo drugih važnih događaja muslimani pridaju veliku važnost danu Ašure, koji je karakterističan po istoimenom slatkom jelu koje se pravi od više vrsta voća, orašastih plodova, žitarica i drugih namirnica. Tradicionalni skokovi sa Starog mosta u Mostaru, 457. po redu, održat će se u nedjelju 30. jula s početkom u 16 sati, a očekuju se skakači iz cijele regije koji dugi niz godina prate mostarske skokove. Skakači se takmiče u dvije discipline, u dvije serije. Žiri je formiran od veterana skakača koji su učestvovali u višegodišnjim takmičenjima i osvajali nagrade. U sklopu skokova biće održana i šlaufijada 29. i 30. jula i do sada je prijavljena 10 ekipa, ali kako navode organizatori, taj broj se uvijek poveća jer do samog događaja ekipe se mogu prijaviti. Zna se kako ide, propozicije su poznate već mnogo godina. Ide se u dvije discipline, u dvije serije. Žiri ima svoj zadatak. To nije samo takmičenje i nekakav, tako da kažem, natjecateljski dio, to je istorija, istorija Mostara, istorija Hercegovine, istorija Bosne i Hercegovine. I pred kraj dnevnika pogledajte i prognozu vremena. Lepe vesti nam stižu kada je reč o prognozi vremena. Sa jugozapada jača greben visokog vazdušnog pritiska, nebo je vedro, bez oblačnosti. Shodno tome, noću i tokom jutra bude sveže, dok tokom dana bude sunčano i toplo. Upravo tako biće u noći na subotu i u subotu tokom dana. Dakle, pretežno sunčano, uz slab dnevni razvoj oblaka. Zbog vedrog neba upozorava se i na visoke vrijednosti UV indeksa. Padavine sutra ne očekujemo, izuzev planinskih predjela koje može zahvatiti prolazni pljusak. Još jedna sveža noć je pred nama, ali će biti malo toplije nego prethodne dvije noći i minimalna temperatura u intervalu od 13 do 16 stepeni na jugu preko 20. Tokom dana osjetni porast temperature, pa će tako maksimalna biti do 30 ili malo preko 30 stepeni. Još toplije bit će u nedjelju, tada će maksimalna na jugu biti i do 35. Ipak nedjelja nam donosi promjenu vremena, očekuju nas jači pljuskovi i grmljavina. Suvo u nedjelju ostaje samo u Hercegovini. Padavine će se nastaviti i u noći na ponedjeljak, ali će se zatim razvedriti tako da će biti sunčano. Temperatura početkom sljedeće sedmice u blagom padu. Bilo bi to sve u ovom izdanju Dnevnika. Poštovani gledaoci, vi dalje ostanite uz N1 i ne zaboravite da više informacija možete naći na našem sajtu n1info.ba. Hvala na pažnji i doviđenja.